za određivanje stranke. Sad je na saboru, znači sad je na saboru da ovoga podnese, da donese odluku, znači da li će to mandatno-imunitetno povjerenstvo ili čuo sam nešto odbor za ustav i poslovnik, ko će već donositi. Zastupnici u Hrvatskom saboru će preuzeti dio odgovornosti za izglasavanje tog, znači tog dokumenta i prijedloga koji će biti. Nakon toga ide naravno ustavna tužba, nakon toga ako bude negativ, makar ja ne mogu zamisliti da bi bila negativna, ali kažem u situaciji mene i Državnog sudbenog vijeća prekršen je Ustav do krajnjih granica, onda ide Europski sud i to je to. I onda ćemo vidjeti, ako Europski sud utvrdi povredu, onda idu zahtjevi za naknadu štete i sve. Jeste li pogriješili kad ste podnijeli ostavku? Nisam, zato što nisam mogao ništa drugo. Jeste li se trebali u tom trenutku boriti? A to je bio trenutak, znači, pa ne možete, sad idemo za izbore za Europski parlament i sad ćemo počinjati neke postupke pred Ustavnim sudom, upravnim sudovima, a ništa neće biti dovršeno. Znači, tada smo izabrali i ja i dalje stojim da je to bila dobra odluka, jer sve što se gospodinu Draženu Dizdaru dogodilo, dogodilo se nakon što sam ja podnio ostavku i on je prihvatio mandat u Saboru. Znači, to su bile sve činjenice koje mi jednostavno nismo mogli predvidjeti. Sad ste proceduralno rekli kako bi stvari trebale ići. Ja, to je sasvim ok. Međutim, da li vas plaći to što je predsjednik mandatne komisije Robert Janković, a na kraju krajeva i sam predsjednik Sabora, prejudicirao odluku? Da, to je strašno. Znači, to u uređenim pravnim društvima je nemoguće da oni koji odlučuju o nečijem zahtjevu, prije nego što je zahtjev podnesen i argumenti izneseni, oni kažu da će biti odbijen. Pa to je nevjerojatno. Jedan je građevinara, drugi je informatičar. Da, to je nevjerojatno, ali tako je to. Tako je to u Hrvatskoj. Zato se ja bavim politikom da to više ne bude tako. Je li moguće da mandat pripadne gospodinu Hasanbegoviću? Apsolutno nemoguće, znači ne postoji nikad. Može, znači u Hrvatskoj je moguće sve. Znači moguće je da Plenković može staviti u mirovanje, ja ne mogu. Znači zakon ne može biti jasniji i znači u amandmanu kojim je mijenjan, znači zakon o izboru zastupnika, govori isključivo da mandat pripada stranci. Dakle, ne može nitkome pripadati osim stranci. Iako ga stranka ne imenuje, ne može. Znači, pa to bi bilo isto kao kad zamjenika Račana nije imenovao SDP, da je neki od koalicijskih partnera imenovao svog. To je nemoguće, to ne postoji. Znači, u Hrvatskoj je sve moguće, ali je to kršenje Ustava i zakona neslučajnih razloga. Je li greška, dakle, bila počinjena u trenutku kad su vas prisilili da podnesete ostavku? Ili greška, znači, ako mislite na grešku, počinjenje kaznenog djela, jer su meni lažno iznosili činjenice da ja ne mogu, naravno da je s njihove strane počinjenje pogreška. Naravno. Jer mi nisu dopustili da podnesem, znači, ja sam ga i podnio, ali nisu htjeli donijeti odluku o njemu. Trebali su lijepo, temeljem mojeg prijedloga, staviti moj mandat u mirovanje kao što su već stavili, kao što su već radili u primjeni zakona. Ali formalno on je na neki način u pravu kad kaže da nema formalno. Znači ja sam formalno podnio zahtjev za mirovanje. I oni su odbili, nisu donijeli nikakvu odluku i rekli su da moram podnijeti ili ostavku, ili ako podnesem zahtjev za mirovanje, da će mi prestati po njihovom tumačenju, što je potpuno nezakonito, jer ovima nije prestao mandat, oni su rekli da će automatski obavijestiti Europski parlament o prestanku mog mandata u Europskom parlamentu. Znači, potpuno protuzakonito, veze s pravom, veze s ničim. I šta je nama preostalo? Ja podnosim ostavku u Europskom parlamentu u tijeku izbora za Europski parlament. Pa to bi bilo suludo. To je smiješno. Znači, pa nisam ja poput Milanovića koji je lupeta ostavkama, bit ću premijer, ovo, ono, i onda ništa ne podnesem. Ja sam čovjek koji radi konkretno. Znači, u toj situaciji je to bio jedini mogući put. Mogli smo pokretati sudske postupke, ali one i bili dovršeni. Nadam se da neće ni biti potrebeni sada za sudskim postupcima. Da ste kao zastupnik u Europskom parlamentu izabrani za zastupnika u Hrvatski sabor, bili to bilo u skladu sa zakonom o Europskom parlamentu? Znači, imate samo jednu odredbu. Znači, nema tu puno odredbe, to je jedan red. Znači, član Europskog parlamenta ne može istovremeno biti i zastupnik u Hrvatskom saboru. Šta znači? Čovjek koji je stavio u mirovanje, pa nije zastupnik. Kako je zastupnik? Njegova zamjena je zastupnik. To je sve jasno. Samo su ona, eto, odlučili na mom i možda, ne znam da li postoje još neki drugi primjer, ja ga ne znam za njega. Ne znam da je neko drugi podnio prijedlog za mirovanje i da mu ga nisu htjeli i da mu nisu htjeli staviti mandat u mirovanje. Je gospodin Dizdar već podnio ostavku? Nije ostavku, on je podnio prijedlog za stavljanje, zahtjev za stavljanje u mirovanje. Danas smo to napravili, danas je stranka Pravo i pravda podnijela, znači, zahtjev za određivanje zastupnika, zamjenika zastupnika. Koliko
Koliko uopće bilo slučajeva do sada da se neko iz Europskog parlamenta kandidira za Hrvatski sabor? Znači, pa evo, sad se na broju pet. Znači, bio Andrej Plenković, Ruža Tomašić, Biljana Borzar, Tonino Picula i Nikola Vuljanić. Kad sve što da vas pitam... Čiji su mandati svi stavljeni u mirovanje?